A nakon neuspjelog referenduma u Republici Srpskoj, njegov idejni tvorac Milorad Dodik ostao je sam. Dan nakon referenduma proveo je u Beogradu, ali ne na prijemu kod Vučića i Nikolića, nego gostujući po lokalnim televizijama. Srbija se distancirala, čini se i Rusija. U cijeloj priči izgleda da Dodik više nema ničiju podršku. Iako se Dodik i dalje zaklinje u Srbiju, Vučić gleda svoja posla. O referendumu je prokomentarisao da se samo kratko čuo sa Miloradom Dodikom i da mu je drago što je sve proteklo u miru. I jedan i drugi su bili u istom gradu. Međutim, o svemu više govori rečenica koju je izjavio poslije. Nismo mi ludi da dve godine prolazimo kroz veoma teške reforme da bismo sad počeli, tek počeli da kupimo plodove tog rada, da bi neko rekao, ej, stani, sad idemo u neku vrstu nestabilnosti. Na ovaj način vrlo je jasno postavljena distanca prema zvaničnoj politici Republike Srpske. To tvrde i regionalni analitičari, koji su pomno pratili reakciju Srbije na referendum. Sama činjenica da se nije sreo sa Dodikom, da govore u prilog tome da Srbija ne želi da se uvaljuje dalje u taj glib u koji je Dodik ušao sa referendumom. Na istom fonu su i Vučićevi ministri. Mislim da je i premijer juče vrlo jasno se i odredio i uopšte vlada Republike Srbije se odredila. Mi sada nismo razgovarali o tome. Spas od potpunog debakla Saveza promjene pripisuje sebi i pita šta dalje predsjedniče. Mogu da kažem da je ta naša odluka da učestvujemo i pozovemo ljude da glasaju spasila situaciju. Donedavno svi saradnici u Jedinstvu Srba zabaviše se svojim poslom. Čestitki, ljubljenja i slavlja nije bilo. Iako je bilo najavljeno veče za pamćenje, vatromet i trube, ništa se nije desilo. Čini mi se da je Dodik ipak odigrao to na svoju ruku, računajući vjerojatno na rusku kartu. Ipak izmakla se i ruska karta. Čini se da i Moskva poslije Beograda izabrala da ne ulazi u direktne sporove oko referenduma u Republici Srpskoj i njegovih posljedica. U analizi Moskovskog Carnegie centra se navodi da su sva djelovanja Rusije na Zapadnom Balkanu posljednjih godina pokazivala da je Moskva izgubila interes za taj region i da nema ništa protiv toga da Zapad konačno riješi postjugoslovenske sukobe, makar i kroz ulazak tih zemalja u Evropsku uniju i NATO.